Lelo, bolan, šta ti je? Da, ništa. U junu mi je umrla mater i ostavila mi 10.000 eura. Umrla ti majka, nisam znao, moja sućut. A onda mi je u julu umro stari, znaš, i ostavio mi 15.000 eura. I stari ti umro, jao, žao mi je. E, onda mi u augustu umrela i tetka i ostavila mi 20.000 eura. Tri člana porce za 3 mjeseca, fakat ti je teško. Još pitaš, da kako ne bi bilo, ovog mjeseca niko ništa, ni jednog evra.